Na univerzitetu u Novom Pazaru u organizaciji studentskog parlamenta organizirana je akcija dobrovoljnog davanja krvi. Cilj ove akcije jeste da se pokaže da su mladi uvijek spremni da se odazovu kako bi pomogli svojoj zajednici. Onaj koji spasi jednom čovjeku život kao da je spasio čitavom čovečanstvu, i shodno tome smo i došli na ideju da i ove godine organizujemo u saradnji sa transfuzijom krvi iz Beograda pod vodstvom Internacionalnog univerziteta. Ovo mi je četvrti put kako dajem krv i vrlo je važno. Zdravo je, osjećam se bolje nakon davanja krvi, kao i jako je human čin, zato što jedna jedinica krvi može da spasi čak i do 3 života. Tako da to je ono oplemen čin i vrlo mi znači to. Rektor univerziteta je poručio da je ova akcija pokazatelj da studenti imaju svijest i želju da pomognu drugima. Kada nam je potrebna krv, svi ćemo se potruditi, potražiti, ali kada nam nije potrebno, vrlo brzo zaboravljamo da je nekome potrebno. Tako da uvijek je bitno da postoji ta svijest, da mi kao univerzitet budemo dio zajednice, da podržavamo ovakav vid podrške i akcije. Tako da sam sretan što imamo još jednu akciju danas na univerzitetu. Zahvalan sam studentskom parlamentu, svim učesnicima, svim davaocima i nadam se da ćemo skoro opet imati ovakvu akciju. Novi Pazar već odavno je prepoznat kao human grad, koji je oduvijek bio spreman da donira najdragoceniju tečnost kako bi zaliha krvi imalo i tako se spasio nečiji život.